Probijanje tunela Karaula historijski je trenutak za građane Tuzlanskog kantona, smatraju u Ministarstvu prometa i komunikacija Federacije Bosne i Hercegovine. Naime, izgradnjom tunela Karaula, mostova i trase na cesti M18 skraćuje se postojeća dionica za 3,6 km, a najviša tačka prijevoja spušta se za 100 metara. Na ovaj način skratit će se put između Tuzle i Sarajeva i omogućiti brži protok ljudi i robe. Taj tunel sam po sebi će značiti prekreticu za saobraćajnu deblokadu Tuzle i Tuzlanskog kantona, jer ćemo na taj način se približiti glavnom gradu Sarajevu, a i u svakom slučaju da ćemo i dvije male opštine, Kladanj i Olovo, na taj način se približiti značajno. Probijanje tunela Karaula, prema riječima Bjedića, polusatno putovanje od Kladnja do Olova zamijenit će normalnom vožnjom od svega 10 minuta, a za isto toliko bit će kraći put Tuzla-Sarajevo, uz napomenu da je od same dužine vožnje u ovom slučaju bitnija njena kvaliteta. To je dužina od nekoliko kilometara, ali nekoliko kilometara najteže magistralne ceste u Bosni i Hercegovini. Najgora magistralna cesta u Bosni i Hercegovini je sigurno cesta koja spaja sadašnji Kladanj i Olovo preko prevoja Karaula. To ćemo sa ovim tunelom i sa novom projektovanom trasom, koja će imati projektovanu brzinu 80 km na sat, skratiti i izbjeći na najbolji mogući način. Ugovor za građevinske radove na projektu tunel Karaula potpisan je u javnom preduzeću Ceste Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu sredinom aprila 2014. godine, a radovi su počeli 5. juna 2014. godine. Vrijednost ugovora je 24.257.083,13 konvertibilnih maraka.